A sad idemo u Trebinje. Žarko Vico je sa nama. Video poziv je u pitanju. Ne bih ni ja dolazila za Banja Luku da sjedim u tako lijepom Trebinju, tako da je sasvim ok i razumljivo što se čujemo video pozivom. Dobro jutro i dobrodošli u jutarnji program u Vikend jutro. Kako ste? Dobro jutro, hvala na pozivu. U Trebinju je zaista, kao što ste i rekli, super, odlično. Imamo i veliki broj turista, lijepo je vrijeme. Tako da, oprostite mi što smo na videu poziv, ovaj put ćemo ovako. Sasvim razumljivo, sasvim razumljivo. Turistička organizacija Trebinja zaista se može pohvaliti tokom cijele godine, a posebno sad u ovim ljetnim mjesecima, mnoštvom dešavanja. Pa ono zbog čega mi sad razgovaramo jesu dani Trebišnjice koje se dešavaju naredni vikend. Dajte nam sve informacije o tome. Tako je. U pitanju manifestacija koja se po prvi put održava u ovom formatu. Dani Trebišnjice je manifestacija koju organizuju turistička organizacija grada Trebinja i društvo prijatelja Trebinja uz podršku grada Trebinja, javne ustanove ekologija i bezbjednost, hidroelektrana na Trebišnjici. Imamo veliki broj sadržaja u okviru manifestacije, to su trke lađama, trke kajacima, takmičenja u vaterpolu, odbojci u vodi i ono kao najvažnije dešavanje su skokovi sa kamenog mosta u Trebišnjicu koji su inače tradicionalna manifestacija u Trebinju, ali od ove godine dobijaju potpuno jednu novu dimenziju, jedan zanimljiviji i aktivniji sadržaj, profesionalni pristup. O samim danima Trebišnjice mogu da kažem da je manifestacija se održati 20. i 21. augusta. Ono što je specifično je da ćemo sve te kategorije da pozovemo ljude da se odazovu kako bismo potencirali na velikom potencijalu koje ima rijeka Trebišnjica. Prijave su otvorene do sutra u 12 sati u turističkoj organizaciji grada Trebinja za sve ove kategorije, tim da je za skokove moguće da se prijavi online na sajtu turističke organizacije grada Trebinja, popuni se onaj obrazac i fotografiju lične karte, to je strane, može također do sutra 12 sati da se dostavi prijava. Evo ja ću iskoristiti priliku ovim putem na potrebi Banja Lučni koji imaju određenu tradiciju u skokovima sa mosta borba za se prijave. Nagrade su zaista fantastične. Prvo mjesto je 1000 konvertibilnih maraka, drugo mjesto 700 konvertibilnih maraka i treće mjesto 500 konvertibilnih maraka. Skakat će se u tri kruga. Imamo maksimalno broje 30 takmičara. Profesionalni žiri koga predvodi Lorenz Listo, višegodišnji pobjednik skokova u Mostaru i jedno od najpoznatijih imena kad je u pitanju ova vrsta takmičenja u regionu. Potpuno profesionalni pristup, maksimalne mjere obezbeđenja kako na vodi, tako i na kopnu. Bogate nagrade, dakle, mnogo razloga da se ljudi prijave i da uživaju u danima Trebišnjice. Također imamo i zabavni dio programa. U okviru dnevnih tih varijanti imat ćemo više tih prijeva, a u okviru samih skokova u ugostiteljskim objektima Kumsko pivo i La Costa Bianca imamo nastup grupe prije rogata, vašeg Banja Lučana, Borisa Režaka, on je vokal, Branko Koprivica i još ovaj određeni dio članova koji će biti angažovani specijalno za ovu priliku. Da, tri rogata su bili baš nedavno u Banja Luci kao predgrupa Halidu Bešliću na velikom koncertu. Ono što mene interesuje prije ovih informacija koje će biti bitne o broju noćenja jeste hoće li turistička organizacija imati svog predstavnika, da nećete možda vi u Trebišnjicu skakati ili neko drugi. Imate li već možda nekoga koga predstavlja? Za ovu godinu nismo uspjeli da se iskombinujemo, ali vjerujem da će biti i Trebinjaca dosta koji su. Inače, Trebinja ima i dugu i bogatu tradiciju skokova sa kamenog mosta, tako da uvjeren sam da će biti i Trebinjaca hrabri koji će, evo, da dodam da je za ovu priliku iz skakaonica će biti nešto veća, specijalno napravljena, znači 10 metara, za 10 metara se skaču umjesto do sadašnjih 7, tako da je to jedan dodatni izazov za Trebinjce koji će se prijaviti. Jeste, svakako, rekli ste, prijave su do sutra do 12 u turističkoj organizaciji. Ono što mene još interesuje, a sigurno sam i naše gledalce, jeste koji je to rekordan broj noćenja. Turizam je jednostavno u zadnjih možda otprilike mjesec i pol do dva eksplodirao, tako možemo reći, u cijelom regionu. U Trebinju je isto tako. Najveći broj noćenja u Trebinju
pominju ikada. Da li je to zaista tako? Tako je. Juli mjesec prema našim podacima je najveći broj noćenja. Ikada zabilježeno oko 15.000 registrovanih noćenja. Dakle, pričamo o registrovanih noćenjima. Ono što se nalazi u sivoj zoni, to je još dodatno sigurno određeni dio broja noćenja. Kao što ste rekli, trebnje je zaista od maja mjeseca, pa evo do danas, evo imamo i stanje terena u avgustu, bit će avgust izuzetno dobar. Ovo će biti najbolja ljetna turistička sezona Trebinja. Trebinje živi i svoje najbolje turističke dane. Ono što nam je posebno drago je što smo uspjeli da se i na ovako specifične uslove kakvi su bili i za ovu sezonu prilagodimo, da adekvatnim mjerama i pravovremenim nekim reakcijama uspijemo da se dobro pozicioniramo na regionalnom tržištu, obzirom da smo bili ograničeni na to regionalno tržište, na Srbiju, na domaće tržište, na Crnu Goru. Nemamo globalnih putovanja kao što je to bilo 2019. godine, ali smo uspjeli i pored nedostatka tih nekih globalnih putovanja da napravimo zaista izuzetne rezultate. To je svakako uslovilo i proširenje turističke ponude koje se dešava iz godine u godinu. Zatim pravovremene neke reakcije u smislu zaštite od virusa korona, i tu smo imali određenih stvari koje su doprinjeli tome, ali i izuzetno kvalitetne promotivne aktivnosti. Ja bi ovom prilikom izdvojio i promotivnu kampanju i ovog ljeta Trebinje čeka, koja se evo vidimo već sad pokazala kao pun pobjedak, i zaista mi smo i znali da će jedan takav planski, strateški pristup i prilađenje svakom pojedinačnom turisti na ova tri tržišta donijeti rezultat. Mi smo u situaciji da imamo preko 90% turista iz sa domaćih tržišta i tržišta Srbije. Znači da smo uspjeli da ovu sezonu brzo vratimo nakon one krizne COVID godine, yes, i da uzmemo dobru poziciju na regionalnom tržištu. Hvala puno za ovaj razgovor. Kad vi već nećete kod nas, onda nema šta, doći ću ja u Trebinje i onda se vidimo tamo sigurno. Uspjeh što se tiče manifestacije Dani Trebišnjice svakako želim sljedećeg vikenda i što veći broj turista tokom cijele sezone, ne samo ljetne. Hvala puno za razgovor. Pozdrav. Hvala vam puno i stoji otvoren poziv i vama i vašim gledalcima da nas već ovog ljeta posjete i budu dio, evo, a na kraju krajeva i ove naše spektakularne manifestacije. Sve najbolje vam želimo. Još jedan veliki pozdrav za sve koji nas gledaju na